Io così poco. Cioè, sono andato da una camera di tonno, dove? Kamera je jedna od devojaka koje stižu iz Podgorice. Pogledajte. Inače, ona je učenica koja od predmeta najviše voli matematiku, a sudeći po izgledu, jeli, bit će to najlepša profesorica matematike. Evo, krenula je i druga takmičarka, to je Monika Medojević iz Bijelog Polja.
ali je, vidite, i na ostalim poljima veoma uspešna. Učenica je završnog razreda, ali smatra da je to tek početak. Evo je sledeća takmičarka, broj 3, Miljana Milanović, pardon, Miranović, dolazi iz glavnog grada, iz Beograda. Slobodni estradni umetnik, što znači da je stalno, vidite, zauzeta, ima 24 godine, voli društvo, ali se u poslu najviše pojavljuje solo, bolje na poslu nego u životu, bar kako izgleda. Sledeća takmičarka, broj 4, Tamara Peraš, žiteljka je neveste Jadrana Boke Kotorske. Dolazi iz Kotora, a po zanimanju je turistički tehničar, što znači da ima, vidite, šta da nam pokaže. A vidite i ovaj, pre svega, raskošan pod. Peta takmičarka, Žaklina Dimitrijević, dolazi iz srca Šumadije, dakle, Kragujevca. Zar može drugačije, Žaklina, a da nije iz Kragujevca. Studira ekonomiju i sebe u budućnosti vidi kao zavodnicu, verujte, na ime Žaklina, želi da jednog dana postane direktor Zavoda Crvene zastave. Evo prilike da se upoznamo sa još jednom Podgoričankom, zove se Ana i od Vlahovića je. Hemijski je tehničar i od svih sistema najdraži je Mendeljev sistem elemenata prirodno. Ima 18 godina, ubeđena je da osim hemije važnost ima i mnogo toga fizičkog. Manekenstvo joj je samo hobi. Takmičarka broj 7, Karolina Poljaković je iz Kovilja. Najbolje je u razredu, ima 19 godina, voli manekenstvo, ali joj je odbojka na prvom mestu. Bavi se i slikarstvom, najčešće slika pejzaže, jer kao pobornik ekologije ne voli mrtvu prirodu. Govori ruski. Takmičarka broj 8, Ljubica Radivojević, sa lakoćom se kreće po pisti, što je i razumljivo s obzirom da nam je doletela sa Sučina, gde ima odlične uslove za vežbu. Učenica je i osim na manekinskoj pisti, najbolje stoji iz geografije. Ima 17 godina, bavi se folklorom. Pod brojem 9, Nela Otašević je takođe iz Podgorice, glavnog grada Crne Gore. Student je pravnog fakulteta, posebno je interesuje rimsko pravo, zbog čega svakog časa putuje u Italiju, gde je zavolela i modu. Pre nekoliko dana, 18. augusta, bio je rođendan, ali još uvek prima čestitke. Pod rednim brojem 10, Maja Skenderović iz Požarevca. Student je muzičke akademije, ali ima sluha i za mnoge druge lepe stvari. Rođena je 72. godine i u 20. je već uspela da uđe u red najlepših devojaka Mediterana. Publika ovde kao da je malo u šoku od ove silne lepote, pa ne čujemo dovoljno aplauza. Takmičarka broj 11, Gordana Vojvodić, takođe dolazi iz Beograda. Studira ekonomiju i sprema se da nas izvuče iz krize, kaže. Uvereni smo da delite naše mišljenje, da bi nam ovakve ekonomiste, na ovakve ekonomiste političare gledali drugi možda pravim očima. Takmičarka broj 12, Marijana Mladenović. Evo jednog jačeg aplauza, dolazi takođe iz Beograda. Po njenom gracioznom hodu sudeći, dolazi u Budvu na izbor Miss Mediterana, kaže, nije nimalo težak. Marijana je student i kad god se pojavlja na teatru, kažu predavanja kasno, vidite i sami zašto. Broj 13, Biserka Milosavljević iz Beograda, učenica je i od malih nogu želi da živi na visokoj nozi. To je po Biserkinom mišljenju uslov da bi se neko bavio manekenskim pozivom, a kada je manekenski poziv usledio, Biserka je odgovorila potvrdno i sad se nada da će postati naš najbolji maneken. Takmičarka broj 14, Dragana Labović iz Podgorice. Ona je učenica, jedna od najmlađih kandidatkinja za izbor Miss Mediterana. Ima svega 16 godina, ali joj niko toliko ne bi dao. Takmičarka broj 15, Nataša Crnomarković, dolazi iz Niša, grada kompjutera, pa nije čudo što je kao programirana za Miss Mediterana. Profesionalno se bavi inače manekenstvom, jer kaže, od nečega mora da se živi. Baš je dobro našla. Broj 16, Budimka Nedić iz Nikšića. Student ima 23 godine, svira violinu, smatra da je violinski ključ i gvozdena vrata otvorio, bavi se slikarstvom, a uzor joj je Van Gogh. Da je Budimka lepa kao na slici svedoči to što je izabrana za mis fotogeničnosti 92. godine. Broj 17, Nela Krnjić iz Sarajeva. Učenica, ima samo 15 godina,
Ali njeni roditelji uvek znaju s kim je, gde je i kad se vraća kući. Diplomirani je maneken, još samo preostaje da završi neku školu. Govori nemački i engleski, pa se zato dobro snalazi ne samo u svetu mode, nego u svetu uopšte. Pod brojem 18 dolazi iz Požarevca Danijela Knežević. Student je i redovno ide na predavanja, ali najviše voli predavanja pobedničkih lendi. Ima 20 godina, bavi se manekenstvom jer je to u modi. Bila je mis Požarevca, mis fotogeničnosti, jer jedino pristaje da lepo ispade na slici za svoj najveći usmeh, smatra izbor za TV mis Jugoslavije koji je nedavno održan u Valjevu. Sa brojem 19, Tanja Burzan, rođena u Titogradu, živi u Podgorici. Uspešan student, uči iz skripta, u podskriptu mu se pojavljuje kao maneken i fotomodel, rođena 70. godine i pored toga što mnogo vremena provodi napolju, bavi se enterijerom. Slikanje joj takođe oduzima mnogo vremena, naročito kada radi autoportrete. I pod rednim brojem 20, Renata Kilibarda iz Beograda. Studira saobraćajni fakultet i zato su je poznati svi putevi uspeha. Ima 21 godinu, voli čitanje u samoći, šetanje u društvu i sport u prirodi. Govori engleski i italijanski, a pošto ne podnosi usamljenost, bila je veoma srećna što su je izabrali za prvu mis Srbije i drugu bratilju TV mis Jugoslavije. I evo, posmatramo svih 20 lepotica, zaista prelepa slika. Valja reći i to da je jedan od vodećih programa kuće Titex iz Podgorice upravo i kupeći program čije kostime nose naše kandidatkinje. Titexovi kupeći kostimi koje gledate poznati su i priznati u našoj zemlji i u inostranstvu. Urađeni su od kvalitetnog materijala, od likre, a u aktuelnoj paleti boja i dezena, sve u kreaciji Ljiljane Popović. I dok manekenke evo polako napuštaju pistu, ostavit ćemo žiriju mogućnost malim predahom da sredi utiske i od postojećih 20 izabere 12 takmičarski za sledeći krug. Kažu da u slobodno vreme gleda filmove dok uživa u sedmoj umetnosti, osjeća se kao da je na sedmom nebu. Voli mnogo dobrih knjiga, govori engleski, a nada se da ni Hollywood nije samo san. Bila je mis Srbije, a i danas je njena, to je Srbina, prirodna lepota. Takmičarka broj 6. Ana, kažu, od Vlahovića je. Ana Vlahović, hemijski tehničar. 18 godina je maneken, ali manekenstvo kao hobi. Sljedeća takmičarka, pod brojem 7, Karolina Poljaković. Ona je iz Kovilja. Voli manekenstvo, odbojku. Odbojka je najvažnija. Kad servira, kažu, neodbranjivo. A kad hoda, vidite, neodoljivo. Takmičarka pod brojem 9, Nela Otašević, takođe iz Podgorice. Student je Pravnog fakulteta. Pre nekoliko dana, 18. augusta, bio je rođendan. Kažu da posle ove emisije prima čestitke i dalje. Takmičarka broj 10, Maja Skenderović iz Požareca. Student je Muzičke akademije i zna još mnogo lepih stvari. Rođena je 72. godine. Iako je broj 13, kažu Baksuzan, izgleda da nije za Biserku Milosavljević iz Beograda. Učenica je i od malih nogu, rekli smo, pomišljala je da pobedi na jednom ovakvom takmičenju. Biserka Milosavljević. Takmičarka pod brojem 14. Dragana Labović iz Podgorice. Ima samo 16 godina i jedan je od najmlađih kandidata za izbor Miss Mediterana. Dragana se inače bavi folklorom,
a kako je građena, zaključujemo da je ide od noge. Takmičarka pod brojem 17, Nela Krnjić, je iz Sarajeva. Učenica je... Takmičarka pod brojem 16, Budimka Negidić iz Nikšića. Student ima 23 godine i izgleda zaista prelepo. Sada je takmičarka Nela Krnjić, pod brojem 17, iz Sarajeva. Učenica i, pogledajte, ima samo 15 godina. Kažu da se roditeljima redovno javlja kada negde ide, tako da uvek znaju s kim je i kad se vraća. A sada takmičarka pod brojem 18, Danijela Knežević iz Požareca. Danijela je student, redovan, ima 20 godina, bavi se manekenstvom. Danijela prošle godine u izboru studija B bila prva pratilja, Miss Suncobrana. A sada takmičarka pod brojem 19, Tamara Burzan, rođena u Titogradu, a živi u Podgorici. Takođe uspešan student. Slikanje joj oduzima dosta vremena, naročito kada radi autoportrete. Tamara Burzan. I takmičarka pod brojem 20, Renata Kilibarda iz Beograda. Student saobraćajnog fakulteta, ima 21 godinu. Voli da čita u samoći, šeta u društvu i sportove u prirodi. Renata Kilibarda. I sada nešto veoma važno za sve nas, bez čega ne bi bilo ove manifestacije, pokrovitelj svega večeras, Inos banka Paraćin, banka sa bezbroj štediša i banka sa najvećim kamatama u svetu. Štedite kod investicione banke Paraćin. Generalni sponsor je preduzeće Vectra Podgorica, ekskluzivni crnogorski zastupnik za prodaju i servisiranje automobila, motora i bicikala marke Peugeot. Vectra se bavi uvozom i izvozom. Evo još jedan pogled na 12 takmičarki koje su ušle u drugi krug. Ostavljamo sada vreme žiriju da razmisli kojih 6 po njihovoj oceni ulaze u sledeći krug, a dotle jedan mini koncert. Na prošlogodišnjem festivalu Mesamo žirija proglasimo 6 lepotica koje ulaze u najuži izbor. Prva je po odluci žirija, takmičarka broj 3, Biljana Miranović. Ona je iz Beograda, bila je Miss Srbije. I pogledajte, a i zamislite kako se smeje već sutra sa stranica nekog modnog časopisa ili kako eventualno pije Coca-Colu i reklamira neki proizvod. Biljana Miranović, broj 3. Sljedeća takmičarka, broj 10, Maja Skenderović iz Požareca. Student muzičke akademije, rođena 72. govori engleski. Maja Skenderović. Naredna takmičarka, takmičarka koja nosi broj 16, Budimka Nedić iz Nikšića. Publika žestoko uzvraća. Student, ima 23 godine, svira violinu, voli ples, pogotovo sambu, zamislite kako igra ovu južnoameričku igru. Takmičarka broj 17, Nela Krnjić iz Sarajeva, učenica, 15 godina, a već diplomirani maneken. Govori nemački i engleski, pa se zato, iako mlada, dobro snalazi, vidite i sami, ne samo u svetu mode, nego i u svetu uopšte. Evo je i takmičarka broj 19, Tanja Burzan,
iz Podgorice, uspešan student. Bila je druga pratilja iz Crne Gore, ušla je u finale Bazarovog lica godine, a u ova ratna vremena za veliki uspeh može se smatrati to što je bila top model Crne Gore. I večeras je to za Panju najjače oružje. I takmičarka sa brojem 20, Renata Kilibarda iz Beograda, studira saobraćajni fakultet, pa nije loše da mladići znaju, ne podnosi usamljenost. Evo dakle, bile su to takmičarke, pogledajte iz skupa, njih šest koje su ušle, najuži izbor. Pa dok vi uživate u svojoj ovoj lepoti, još jednom samo da napomenemo ko vam je sve omogućio ovo večeras. Sponzor Benzin Bata Vlasotinci snabdeva svim vrstama derivata svoje kupce, vrši prevoz robe i derivata na teritoriji Jugoslavije i u inostranstvu. Sponzor preduzeće Markan Budva u svom programu Markan Apartmani povoljno prodaje u sobstvenoj izgradnji po sistemu ključ u ruke. Stambene jedinice u centru Budve useljive do 1. oktobra ove godine. Sponzor Lovćen Invest d.d. Podgorica pruža kompletne inženjering i konsulting usluge, gradi za tržište stanove u Podgorici, Kolašinu i Žabljaku. Uskoro počinje sa realizacijom izgradnje trgovačko-zanskog centra Bazar u Podgorici sa izgradnjom hotela u Kaliningradskoj oblasti u zajednici nezavisnih država. Sponzor Inis Marko Radović iz Podgorice, renomirani proizvođač nameštaja i stilskih garnitura za domaćinstvo. Sponzor preduzeće Loza Tours Budva. Nego da se vrate na svoja mesta, kao i onaj mali Đole tamo Bulić što sedi zavaljen i lepo navija. Pridružite se dakle ostaloj dečici dole, a mi da nastavimo program porukom sponzora, a i na takođe i koncert Nede ukradem. Generalni sponzor naše priredbe je Mašinogradnja i Lingis Kolašina, koja se bavi proizvodnjom mašina i mašinskih delova, proizvodnjom i obradom drveta, kao i trgovinom. Generalni sponzor je Supertrade Podgorica, osnovna delatnost preduzeća je trgovina na veliko i malo zdravom hranom. U sklopu preduzeća nalazi se i farma koka nosilja Supertrade. Podgorica posjeduje lanac svojih mini marketa pod nazivom Tanja. Predlažem da najpre pogledamo još jedan put sve takmičarke i onda, dok one budu na bini, da pročitamo one tri od kojih je jedna pobednica ovogodišnjeg takmičenja. Pozdravimo sve takmičarke izbora za Miss Mediterana 92. Evo dakle i odluke žirija. U finale su se plasirale devojke pod rednim brojem 3, Biljana Miranović. 19. Zatim, rednim brojem 16, Budimka Nedić. I devojka pod rednim brojem 20, Renata Kilibarda. Treba reći da svim trima devojkama Titex iz Podgorice poklanja lepe kupaće kostime, a preduzeće IP iz Beograda svim učesnicama poklanja ženske komplete. Pre nego što saopštimo ime devojke koja će večeras biti najsrećnija od ovih 20 lepotica, da čujete najpre koja je dobitnica posebne nagrade generalnog sponzora. Po odluci generalnog sponzora, mašinogradnje E-Ling, njegova nagrada najlepšoj Crnogorki po sobstvenom izboru pripala je devojci koja nosi broj 16, Budimka Nedić iz Nikšića. Nagradu u iznosu od 500 nemačkih maraka uručit će potpredsednik mašinogradnje E-Ling, gospođa Mirela Ilinčić.
A sada i konačno vrhunac izbora Miss Mediterana 92. Odlukom žirija za Miss Mediterana 92. proglašena je takmičarka pod rednim brojem 20, Renata Kilibarda. Renata Kilibarda iz Beograda. Molim predstavnika Supertrade-a, našeg generalnog sponzora, gospodina Dragana Dajkovića, da najsrećnijoj devojci uruči nagradu. Rekli smo, poštovani gledalci, najsrećnijoj, jer sigurno da ulicama i ovoga i svih naših gradova koračaju isto tako lepe, možda i lepše devojke. Ali Renata je bila i najhrabrija. Čestitamo Renati Kilibar. Prva pratilja odlukom žirija je Budimka Nedić iz Nikšića. Najbolju ženu obezbedio je generalni sponsor preduzeće Vektra. Molim predstavnicu Vektra, gospođu Branku Brković, da uruči nagradu prvoj pratilji Miss Mediterana. A druga pratilja, po odluci žirija, takmičarka broj 3, Biljana Miranović iz Beograda. Nagradu drugoj pratilji dodeljuje preduzeće Juventa, pa molim direktora Juventa, inače izvršnog producenta Miss Mediterana 92, gospodina Vuka Rajkovića, da uruči nagradu. I evo, poštovani gledalci, evo sve tri, najlepše od najlepših. A sada predsjednik žirija, gospodin Božidar Šundić, uručit će cveće Juventa. Jedna od zahvalnijih dužnosti člana i predsjednika žirija. I evo tako, poštovani gledalci, priveli smo kraju večerašnji izbor za Miss Mediterana 92. Možda nije zgoreg na kraju da ja kao jedini muškarac koji je ovdje radio tokom programa na Bini iznesem i svoju ocenu o tome koja je od devojaka ostavila na mene najveći utisak. Moram da kažem da je to Nina. Dakle, Nina i njen šarm. Zahvaljujem svim takmičarkama, čestitam pobednicama. Dragi gledalci, poštovani posjetioci, hvala na pažnji i doviđenja. Hvala ti, Vojkane, doviđenja, do idućeg leta u Budvi.